Bez cenzure. Idemo komentar. Da li će se pregovori sa novom vladom ubrzati ili ne? Pa ja mislim potrebno je balans u smislu da ono što se desilo na prostoru Kosova i Metohije u smislu dobijanja jedne nove vlasti i potpuno nove strukture te vlasti, da to se desi i u Beogradu i da onda to bude ono što kažu...